Mini tehnički prikaz je organizovan sa ciljem upoznavanja građana s organizovanošću, spretnošću i profesionalnošću vatrogasaca, ali i sa upoznavanjem njihove opreme, što je posebno obradovalo najmlađe sugrađane. Gase požar. Gase vatru i spašavaj. Gase vatru. Potem žmarine spučaju. Gase požar. Što? Zato što su hrabri. U prikazu je učestvovalo 3 vozila i 5 vatrogasaca, koji su sa osmehom na licu pozdravljali sugrađane i rado razgovarali sa mališanima. Ovom prilikom bi istakao da vatrogasna spasilačka jedinica Sremska Mitrovica ima vatrogasna vozila novije generacije, također i opremu i koja je veoma pouzdana. Također, kao što možete imati prilike da vidite iza mene, su automehaničke lestve koje smo dobili nove i koje mogu da spasavaju ljude i do 32 metra. Prikazu je prisustvovao i zamjenik gradonačelnice, koji je istakao koliko su spremni i obučeni vatrogasci. Ideja organizovanja ovakvih događaja jeste da se građanstvo upozna sa njihovom obučenošću, sa njihovom spremnošću, da su spremni i pripremljeni da reaguju u svakom momentu, 24 časa dnevno, da su spremni da reaguju u različitim situacijama, od poplava, nezgoda, požara, do različitih vanrednih situacija koje su uzrokovane kako prirodnim, tako i, nažalost, ljudskim faktorom. Iz vatrogasne službe ističu da građani imaju potpuno poverenje u njih i njihovu sposobnost, tako da ih pozovu čim uoče neku opasnost na koju se reaguje brzo i efikasno.